država, odnosno vladajuće strukture, upozoravaju NVO sektoru, raznim kanalima upumpavaju novac u njima bliske medije. Država Crna Gora u ovom dijelu nekim medijima moglo bi se reći majka, a drugima maćeha. Koliko je važno da postoje jednake šanse za sve, upozoravaju iz ambasade Njemačke. Država ne smije da zloupotrebljava svoja moć i sredstva da bi jednostrano podržavala samo neke medije. Iz javnog sektora ove godine medijima je stiglo skoro 2.200.000 eura. To je izdvojilo 67% organa koji su dostavili podatke, tako da je kompletna cifra možda mnogo veća. Najviše novca dobio Radio Herceg Novi, čak 250.000 eura. Pobjeda je dobila 134.000, a državna televizija 74.000 eura. Nema nikakvih kriterijuma, nema nikakvih pravila i nema nikakvih procedura u dodjeli novca. To je pritisak na pojedine medije i rekao bi čak da je apsolutni dokaz ovo što smo vidjeli i čuli, apsolutni dokaz diskriminacije medija u Crnoj Gori. Iako se finansira iz budžeta, državna televizija iz javnog sektora dobija najviše. Duplo više od televizije Vijesti, 36.000, koje je tek nešto iznad malih lokalnih medija kao što su TV Pljevlja ili TV Teuta. Zanimljivo, država je sa više od 2.000.000 eura finansirala dugove državne televizije koji su na godišnjem nivou veći od cijelog budžeta televizije Vijesti. Vraćam se ponovo na onu ocjenu o totalnoj neravnoteži u finansiranju i o katastrofalnom stanju na crnogorskom televizijskom tržištu. Neka javni servis dobije para koliko zinu poslanici, rukovodstvo, kuće i tako dalje. Neka dobiju 20 miliona ako treba. Ali govorim o tome da to nije prosto dobro ako imamo toliku ogromnu razliku u novcu kojim raspolažu ili koji imaju na raspolaganju privatne televizije. To je ogromna razlika koja nikako ne može voditi razvoju medija, slobode izražavanja i uopšte demokratizacije jednog društva. Jedna od nejasnoća je poslovanje medija iz Srbije. Zašto je nama zakon o elektronskim medijima dozvolio da Pink M funkcioniše u Crnoj Gori ili prva televizija koja ne ispunjava elementarne uslove da funkcioniše u Crnoj Gori i da uzimaju dio marketinškog kolača koji pripada vam? Od štampanih medija najviše državnih para usisava Pobjeda, čak 134.000. Dan dobija 47.000, a Vijesti 7 puta manje od Pobjede, svega 19.000. Kada je riječ o portalima, Portal Analitika odnosi najveći dio kolača sa čak 63.000 eura, dok Portal Vijesti ima 9 puta manje, 7.000. Pored Radio Herceg Novog sa oko 250.000, najviše dobijaju Radio Kotor, Antena M i Radio Skala. Zapravo jednakih šansi ne može biti. Kroz 55 radio stanica, ja vjerujem da polovina nema redakciju u bukvalnom značenju te riječi. Iz CGO-a je na kraju stigla preporuka. Da postoje jasne procedure po kojima oni mogu u jednom kompetitivnom odnosu dobiti ta sredstva. Neke od institucija ili kompanija koje su veliki oglašivači, a koji nisu dostavili podatke CGO-u, su Glavni grad, Aerodromi Crne Gore, Pošte, Luka Kotor i Željeznička infrastruktura.